Popinnon vetave neve jeta nauka. Ndryshuk luft vllahun e vogël që ma kanë marrë. Ato nuk t'jekën para syve kur. Živjeti u neizvesnosti i ne znati o voljenoj osobi šta je bilo je strašno teška agonija. Dve žene, Srpkinja i Albanka. Jënë hupe dhe lot, 25 vjetë kaj, mo dhe sytë jënë shterë. Spremne da prevaziđu etničke podele kako bi se izborile sa duhovima prošlosti. Porodica ima pravo na istinu, ma kakva ona bila. Krajem 90. godina prošlog veka hiljade ljudi su izgubile život u ratu na Kosovu, nekadašnjoj Jugoslovenskoj autonomnoj pokrajini. U sukobima između srpskih snaga i oslobodilačke vojske Kosova stradalo je mnogo civila, uglavnom muškaraca. Oko 5800 ljudi je nestalo. 25 godina kasnije i dalje se traga za oko 1600. Za porodice nestalih, poslednjih 25 godina je puno praznina. Rođendana koje nikada neće proslaviti, venčanja na koje nikada neće otići i unučadi koju nikada neće upoznati. Jedna od njih je Kujtime, Albanka iz grada koji predstavlja simbol višedecenijskih etničkih podela na Kosovu. Unë jam nga Mitrovica. Vetëm lument e dajnë qytetin tim. Lumejt në tonë që sërbanojnë, lumejt që jetojmë në Shqipta. Në vitet 80 e daltin qytetin Mitrovic kishe tit bashk, ter jena konë bashk, ka pas sërb, shqiptar, musliman. Adi, s'ka pas dalime, a je shqiptar apo je sërb, bashk i në shqetit. Pinon dhejtave jo. Usledila je tragedija. Vllai im ishte shumë i mirë. Nuk ka ditë kërkon me ofendu. Unë isha shumë e afër mas vllait. Krishka ka punu, ai ka punu për neve. Ama tash, unë mas si vllai jam nuk është, unë e hetoj edhe mungesën kështu që e kom qatë ryp torës, kur gjë tjetër. Dragica je živala na Kosovu, ali joj je rat naterao da izbegne u Srbiju. Njen sin Ivan je imao 17 godina kada je krenuo na put da joj se pridruži. Nikada ga više nije videla. U mojoj trpezariji se nalazi jedan sat koji predstavlja Ivana u najlepšem svetlu. Taj sat je u stvari odraz života, njegovog života. Tako da je on u centralnom delu naše trpezarije i mi svakodnevno u njega gledamo i s vremena na vreme sa tugom, jer se prekinuo jedan mladi život. Sa druge strane je Stafford, pas, njegov omiljeni pas, koga je volao. Mi danas imamo takvog istog Stafforda. Moji unuci brinu o njemu. Oni nose njegovo ime. Dečak nosi ime Ivan, devojčica je Ivana. Znači, bez obzira koliko je težak i zahtevan, ja volim tog psa. Ostaje u mom sećanju njegov vraglasti osmeh, njegove priče. Uvek je znao sa svim ljudima da razgovara, uvek se obraćao i starijima i mlađima i uvek je bio osoba koja je želeo da pomogne. Znači, od Ivanovih stvari ostala je samo jedna mala crna dukserica koja se nalazi na posebnom mestu. I pričam sa Ivanom. I pričam da ga još uvek čekam i da mu čuvam duksericu.
nema ništa od njega. Nikakvih stvari, nikakvih predmeta. Ostaju nam samo uspomene. Ivana sam posljednji put vidjela kad sam krenula za Leskovac. Bilo je to 5. jula 1999. godine. Taj naš rastanak je bio ništa posebno. Put je trebao da traje 2 sata i ja ga čekam u Leskovcu i on ne dolazi. To je jedna velika agonija i strah. Ja nisam ni pesnik, ni pisac. Znači, kad se ovo sa Ivanom desilo, ja sam imala potrebu da svu svoju bol stavim na papir. I onda sam pisala ne samo o Ivanu, nego o svim kidnapovanim, nestalim ljudima. Na proleće 1999. godine sukobi na Kosovu ušli su u najuzavreliju fazu. NATO je započeo bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije, čije su vlasti optužili za etničko čišćenje. Usledio je talas nasilja i zločina protiv civila. Na severu Mitrovice, dom Kujtimine porodice postao je poprište masakra. Kjo ka qenë shtëpi, këtu kanë banu. Kemi pas ndjenja shumë të mira këtu. Lecet u konë. Lufta i boni këtu. 3-4 persona janë vra këtu. Plumat tregojnë. Mandej paramilitarët kanë ledhë shumë familjarë në këtë shtëpi. Ata ja u kanë lyp tollat, ja u kanë lyp arin, 9 vet i kanë zgjidhë. Ti, edhe për njëjtu konë muri që kështu. Atje, atë paramilitarit i kom thonë, vram mu, le ma vlon, për Shqipëri. Si sot më kujtohet, kur ma ka bo vlau, dil, neve na kanë dëbu për në Shqipëri, na nuk kemi pas kur farë informate për ta, derisa është kry bombardimi. Me motrën e madhe këtu jam konë. E kina gërmu. Kemi lyp. Shtëpia ka qenë e kallë. Ndërkohë qysh janë kallë familjarët, janë kallë edhe shtëpiat. Tokom godina, stručnjaci koji tragaju za nestalima suočili su se sa brojnim preprekama u pronalaženju i identifikaciji ostataka. Çfarë është karakteristikë do thotë dhe asaj që e bën këtë unike për rasteve të ndryshme të botës, është gjvarimi i viktimave, fsheja e krimit dhe bartja të njëjtëve në një vend tjetër. Është vërtetuar se në disa vende, në shumë vende në Kosovë, është tentuar do thotë të fshihet krimi dhe janë eskavuar këto varreza, janë ngarkuar në kamion edhe shumica për tyre janë dërguar në Serbi, por edhe në vende të ndryshme në Kosovë. Ky migrim, të them, i varrezave, paraqet probleme të mëdha pikërisht në vetë faktin se përqindja më e madhe e tyre nuk është e kompletuar. Kosovo je jednostrano proglasilo nezavisnost 2008. godine. Mnoge zemlje su ga priznale, ali ne i Srbija. Ipak, iskopavanje masovnih grobnica zahteva obostranu saradnju. Menjëherë pas luftës dhe filluam të punojmë në për terene, varësisht ku kishim kërkesa të familjarëve, dhe gjatë asaj kohe ka qenë një kohë shumë e vështirë, sepse edhe nuk kishim kushte, bile nuk kishim as qeska për transportin apo kompletimin dhe futjen e një trupi për shkak në një qesk që t'i japim familjarëve. Por problemet që kanë qenë sepse familjarët
i kërkonin të afërmit e tyre dhe thjesht nuk mund të prisnin ndoshta që të vinë ekipet e punës dhe shpesh ka ndodhur që familjarët t'i marrin t'i gjejnë dhe të bazuar në të dhënat nga dikush se i afërmi i ndodhet i varrosur në këtë vend, i kanë marrë dhe i kanë ekshumu vetë i kanë varros pa analiza të ADN-s, pa autopsi. Na obe strane, porodice nestalih suočile su se sa istim problemima. Mnogi su proveli godine kontaktirajući institucije, vlade, vojske, ambasade i novinare u očajničkom pokušaju da pronađu bilo kakav trag. Moj Ivan bi danas imao 43 godine. On bi već sigurno sad imao već porodicu, možda i svoju decu. Ja zamišljam mog Ivana kao da ima 17. Znači, on je za mene još uvek samo dete. I takav je ostao. Ja sam pokušavala da ispišem prvo pisma. I onda smo to slali kvorovskim vojnicima koji su bili na teritoriji Prištine. Nikada odgovora nismo dobili. Teško je zaspati i teško se probuditi. Zato mi isto mišlju. Gde li je, šta radi i da li je živ. I da li ću ga naći. I šta trebam da uradim još da bi ga pronašla. Mas pari jom shku në shoqatën e pagjetunve, jom shku në Nuen, e kom paraqit. Mirë po, unë vllaun e kom lyp edhe kështu. Jo përmes organizatës, po përmes të fëmijëve të mi, përmes do kujshive sërbë që më kanë thonë jo, ta kina pa vllaun aty, ta kina pa vllaun aty. Po menu që është gjallë, po mirë ato ku kanë konë veç disinformata. I podatak naših istraživanja pokazuje da u 1998. godine ima veći broj onih čiji posmrtni ostaci teško mogu biti, da kažem, identifikovani, jer je reč o osobama, starim osobama koje su ostale u svojim kućama. Srpske snage spalile te kuće, njihovi posmrtni ostaci su rasuti u tim spaljevinama i ruševinama. Teško je da može da se nađu ti posmrtni ostaci posle toliko godina i da rezultat bude identifikacija. Prošle su godine pre nego što su Srbija i Kosovo počeli zajednički da tragaju za nestalima. Dok su sarađivali, što je trajalo više od decenije, otvorili su mnoge masovne grobnice. Pronađeno je i identifikovano više od 2/3 nestalih, a mnoge porodice su saznale istinu. Ali, saradnja je prekinuta 2021. godine usled napetosti između Beograda i Prištine. Organizacije na obe strane odlučno tvrde da preostala trećina ne sme biti zaboravljena. U Mitrovici, Kutime i Đula Haziri zajedno sakupljaju podatke o nestalima. Jam që nëna më të vite asistente në shoqatën e të pagjetunve. Ju mësu me nej me këta njerëz, unë mungojnë, besën, kur shkojnë një dita dy se më smarë shoqatë, mu mungojnë ta. E ndi ndaj një obligim ndaj tyre, edhe pse janë në fotografi, e ndi një obligim, si kur me konë të gjallë, dhe qysh kam qef më kujdes për ta. Počeli smo da vodimo evidenciju, da prikupljamo podatke. Bilo je veoma važno da prikupimo fotografije kidnapovanih i nestalih, da ih sumiramo, da ih evidentiramo, kako bismo imali jedan određeni dosije, koga mi to tražimo i ko je na kojoj teritoriji kidnapovan i nestao. Edhe janë ishën gratë më mbledh gjithë më të buse, e panë që këtu ka informacione për të pagjetunit, ka informacione për viktima civile dhe pse i kanë gjetë, ka informacione. Kështu që i ndajnë dhimbjet bashk, tregojnë historikun e jetës së cila.
Znači, uprkos svim naporima koje smo dali od sebe, ja i dalje nisam pronašla svog sina. Ja i dalje za njim tragam. Dragica i Kujtime su živele samo 35 km jedna od druge, u istoj državi, Jugoslaviji. Jugoslavija se raspala u krvavom ratu, a ostale su etničke podele. Mitrovica je postala jedan od simbola tog jaza. Ovaj most, izgrađen da spaja, danas je simbol podela. Na južnoj strani žive kosovski Albanci, koji su 2008. godine proglasili nezavisnost, a na severnoj kosovski Srbi, koji tu nezavisnost ne priznaju. Me 18 korik dymiten mun kan largu rojet e urës. Krejt, jo veç mu, shka ka pas shqiptarën pjesë veriore, këta i ka largu. Me dhunë, se kërkush su dal me dëshi për banesave. Kërkush. E ta thejnë derën e hymjes banesës, ti shka pret mu masani. Duosh mu largu, ja të ngrej, zhak, shtyn. Kujtime se i danas ne osjeća dobrodošlo u severnom delu grada, gde je odrasla. Pre rata, Dragica je živela u Prištini, gde danas većinski žive Albanci. Sada se vraća na Kosovo da uspostavi kontakt sa Kujtime i njenom organizacijom, ali i da poseti stari kraj. Posle 25 godina prvi put idem u moju ulicu, u moje naselje, u moj grad, u moj rodni grad. Prvi put se susrećem sa mojom zgradom, sa ulicama, sa školom, sa svim tim mestima koje sam nekada volela i koje sam provodila sa Ivanom. Zatekla sam moju zgradu, samo ista boja fasade. Jedino je tu bila pekara iz koje je moj sin kupovao hleb. Kad god bi se zabavljao sa svojim drugovima, kad bi se vraćao u kasne sate, kupovao bi topao hleb i donosio ga kući. Sve drugo je bilo novo. Novi kafići, novi ljudi, novi ambijent, novi život. Pošla sam na Kosovo sa nadom da uspostavim kontakt sa albanskom stranom i sa albanskim ženama. Jer u interesu i njih i nas je da se problem reši i da se i posljednje telo pronađe i da se proces završi i taj put bi vodio do pomirenja i da ljudi počnu da žive normalno kao što su živjeli. Na Kosovu obeležavaju Dan nestalih. Organizacija Glas roditelja poziva na multietničku saradnju na pronalaženju nestalih i podsjećaju da porodice imaju pravo da saznaju šta se dogodilo. Unë kisha apellu dhe kem një apel të përbashkët të gjithë minoritetit, se këtë çështje të morin seriozisht vendorët dhe ndërkombëtarët, e jo të përzihet politika për të çështje humane dhe asnjëherë. Jeste, to je pitanje ljudskih prava, ali za mene je, osim što znači svako ima pravo, posebno porodice i nestalih i ubijenih, pravo na istinu i na pravdu. I toliko mi se čini da je to doneti im neki smiraj pre njihove smrti, da je to jedno posebna obaveza i političara i društva da pomognu da se to dogodi. Kujtime nikada nije saznala kako je njen brat poginuo, ali uspela je da ga sahrani. Posle decenije traganja, njegovi ostaci i nekoliko ličnih stvari su pronađeni u masovnoj grobnici.
Gjylem ka thirë në telefon, tha kujtime, vjen deri në shoqat, kom dishka për me bisedu, du me tregu, vishta pakës me marë me qesim, vllojit është gjetë, është identifiku, s'po di qysh me ta përshkru. Nuk po di, jenë hupe dhe fjallët. Dragica i Kujtime su se srele. Sjećanja na etnički sukob su i dalje sveža, pa im ovaj susret ne pada lako. Ali obe se slažu da moraju da udruže snage. I jako je teško. Tako da, drago mi je, baš ste našli lep ambijent pored reke. Vidite, ja sam majka koja nije pronašla sina. Mi je poginuo za vreme rata. Ja sam brata našla Našli ste brata? u groblje u Suodo. Ja ne znam kako se vi osjećate kad ste pronašli to telo i kad ste sahranili. Da li je došlo do nekog olakšanja ili kako je to bilo? Kažite mi. Kao da sam se rodila po drugi put. Sada od srca ga nikad ne makneš, ali opet je jedna olakšica, što kažem. Znaš mu makar grob. Meni tog 19. avgusta 1999. srušio se ceo svet. Bol je majkin teži Jači. i moj je bol težak, Da. ali majkin je teži. Hvala vam što tako mislite. Da. Mi kao žene prvenstveno, mi kao žene i kao majke, znači mi moramo da budemo nosioci. Žene, majke, sestre. Da. Znači i drago mi je da smo počeli da se sastajemo i s albanskim članovima porodica, jer zajedničkim snagama jedino ćemo nešto postići. Zajedničkim snagama, nikako drugačije. Mi koji nemamo, mi smo i dalje u neizvesnosti, i dalje smo u čekanju, i dalje u nadanju da su možda naši živi. Mora multietnički da se nađu sva trupa. Da li je Albanac, da li je Srbin, da li je Rom, da li je Turčin, da li je musliman. I on je čovjek. Da možda napišemo jedno pismo u ime oba udruženja, kao Ujedinjenim nacijama, kao UMNIK-u, da ih ponovo podsjetimo na njihove obaveze, na sve te protokole koje su oni potpisali, a ništa nisu uradili. Možda bi to bio jedan način da ponovo pokrenemo ovaj proces. Zadnja trupa ne nađe da se ne odustaje. U Srbiji i na Kosovu odrastaju nove, posleratne generacije. Sećanja blede, svet ide dalje, ali za one koji još uvek tragaju za bližnjima, prošlost ostaje rana koja ne zarasta. Pra thjesht për derisa I kemi 1617 persona të pa gjetur, ne nuk I kemi kryer punën. Pra, procesi nuk ka mbaruar. Duhet të përfundon edhe sa gjenerata për do ka me shku për me mujtë me zbarë fatin e persona pa gjetë. Por unë në një rast këmë thonë, ma mirë është me gjetë një gisht, djallit se mësë me gjetë heqë. Mu kthy se u pajtova, tash mërzitna, po prape di, si shkoj te vori I tina. Ni lule ja qoj. Bilo mi je drago kad sam čula da je pronašla svog brata i da je došla do smirenja i do spokoja. I sama mi je to rekla. I na neki način sam je zavidela. Zato što je pronašla i smirila se, a ja sam I dalje u agoniji, I dalje tragam. Palim 2 sveće, jednu za žive, a jednu za mrtve, nadajući se da će se možda vratiti. A ovo je, niti je među živima, niti je među mrtvima.
Mnogi porodice možda nikada neće saznati šta se dogodilo sa njihovim najbližim. Žene poput Dragice i Kujtime smatraju da vlasti Srbije i Kosova ne čine dovoljno kako bi se slučajevi nestanaka razrešili. Međutim, ove žene nastavljaju da rade rame uz rame kako njihovi voljeni ne bi bili zaboravljeni. Uretje måste på små. Historien är luftstånd på mig att trägga för mig vet tanve. Ama uretje jo. Ni judome jit per bashkut. Që me ra tensioni për thmin, për këto gjenerata, për me kon pak ma mirë.